Ovaj video ljudi snimam sat vremena prije početka velikog finala Lige prvaka između Manchester City i Intera. Ljudi obavezno pišite vi, ćete znati kada ovaj video budete gledali da li ste da li je vaš favorit ispunio očekivanja, da li je Inter osvojio Ligu prvaka ili je Ligu prvaka osvojio City. Gdje ste burazenge moje, šta ima, šta se radi, dobro došli ljudi u novi video klip na mom kanalu. U današnjem videu ljudi, Klaj imamo sa marketa, kupili smo ovog fenomenalnog igrača, riječ je o Kylian Mbappéu, Team of the Season kartici, 112 overall Team of the Season Mbappéu, brate, kupili smo ga, dali smo 228 miliona kojina, daj, to je moguće. To je Amca uradio, tako da ogromni like, ogromni subscribe, idemo jako na 14.000, još manje od, ne znam koliko nam fali subscribe, na 10. 100, koliko nam fali, nemam pojma do 14.000 uglavnom ljudi, mi sada lagano prazimo na FIFA Mobile, ljudi, pišite znači obavezno znači, oba znači, da li je vaš favorit uzeo ligu prvaka, pošto će biti aktualno da se piše, tada znači ljudi, vidite, 133 overa ali prodao sam namno Millera u napadu, da bi doveo fenomenalno killja na zašto Mbappé? zašto nisam doveo Hallanda u znak City-a u finalu lige prvaka, što je Haaland ima uh, loši pace od uh, Mbappéa, ali ima bolji šut. Mbappé ima bolji pas, Mbappé ima bolji dribbling. Ali Mbappé ima loši defending koji je realno ne zanima me pošto je svakako napadač i fizika, ali ima loši Mbappé. Tako da Mbappé je bolji u pace-u, bolji u pasu, bolji u dribblingu. Jedino je u šutu malo loši, ali ostale stvari je Mbappé bolji, tako da to je ne, realno presudlo. Ali u slučaju da vi dođete u poziciju da birate između Mbappé-a i Halada definitivno nećete pogriješiti koju gort karticu izaberete. Mada je možda sad u Real Life-u čak i haladu u jako, jako dosta boljoj formi, tako da Uh, evo ja sam odlučio da uzmem Kylian Mbappé, a pošto pace mu je bolji, pas mu je bolji, dribling mu je bolji, šut mu je malo loši. Tipa Haalandu je 149 šut, uh, uh, a shoot Mbappéu je 145. Tako da ja sam ipak odlučio da uzmem, brate, uh, Kylian Mbappé. Kylian Mbappéu je strong foot uh, 5 od 5, dok je Haaland, uh, dok, dok se ne varam, 5 od 4. Tako je nešto, brate, bilo. Sad ćemo baš da pogledamo. Gdje je Haaland? Haaland, Haaland, hecu hele Ljudi, samo da isteknem, ja navijam za Inter. Zašto da Inter? Zato što je u Interu igra Džeko, zato što Arsenal nije li osvojio ligu u premier ligi, brate, nije osvojio premier ligu, da vidimo. da 5-4 mu je strong foot, tako da bolje, brate, što sam uzeo Kilian Mbappéa. 225 miliona smo morali izvojiti za ovu prebrutalnu karticu Pogledajte, ovo nećemo učitati ove ocjene dok ga ne upgradeujemo. 225 miliona smo dali za ovu kartu. Da, da, da. Da, da, da. Toliko je Amca dao na, Nije mu žao. Ma ne, ne, nije mi žao. Ne, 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 nije mi žao. 155 pay salone. Kako ovo, brate? Valjda što mu je skill boost. Opa, 155 pay salone. Pogledajte. Još zamislite sad kad prebacim... Ranko je s ove kartice sa Zahe na, na, na Kilijana Eba Benčeta. to sad. Zamislite to, crku tica u tvom glasu. Gledaj, preko 45.000 imamo ovih trenut transfera i tema. Ovo ja sam pukuo 116 overal Kilijana Eba Pogledajte sad brutalnih bolesnih ocjena. 175 pej salone, 172 šut, 122 pas, 167 dribling. 70 defending, 127 physical finishing boost koristi, 2 miliona odma ovde pucavo, brate, da ima, da je mu je nadograđen boost na 17, brate, kakva sad brutalna karca, visina 1,82 uh, kg, 73, znači strong foot uh, 5 od 5, tako, 5, 5 mislim. 5 desna, 5 lijeva, tako da eto fenomenalna karca je stigla u našu ekipu Kylian Mbappé, Kylian Mbappé. Znači, fenomenalni je Kylian Mbappé. Idemo ljudi odmah probati head to head meč, nadam se da neće štopati, nadam se da neće bagati, da probamo, znači, Kyliana Mbappé-a. Vi pišite vašeg favorita u Ligi prvaka, eto vi ćete znati kada budete gledali ovaj video koji je osvojio, a evo upravo igra proti City, evo grba, 126 napad, 120 sredina, 123 defense. Ja namno navijam za Inter, radi Džeke, radi Brozovića, radi brate Arsenala koji nije uspio osvojiti titul Engleskoj Premier Ligi što me jako reživciralo, al City stvarno gazi sve redom, 123, 100 overall protivnik, upravo on ima Halanda, rišali su upravo on ima Halanda kojeg ja sam mogao kupiti, ali eto uzeo sam Mbappé koji je malo skuplji negdje za možda 16-17 miliona, brate skuplji, bar je u tom trenutku bio skuplji, samo da nas internet ovdje danas ne zezaj, bit će superica, bit će superica i opštena laganica. Ali ova izgleda se dobro izdaje. Dobro je kreno, ovaj krenuo, dobro je kreno, ovaj krenuo. Samo ne možeš to ljubi brat. Ljubi brat! Ljubi brat! Op, op, ljubi brat! Opa, bravo! Ma bravo! Idemo, sent Maximen! Ne to raditi, hulit! Ne to raditi! Kako me čovjek šita! Samo hulit! A ne može nekad stopa! Ne može nekad stopa! Ne može da stopa! Bravo! Samo hulit! A brate, hulit! HLIT! HLIT! Brate, Seres Hulit! Seres Hulit! Kenja Hulit! Brate, Kenja Hulit! Šta mu je, brate, Fred pribao lopcu, znači odbija se od njega. Gledaj sad gola. Gledaj sad gola. Sreća, op! Dobro je, brate, uf. Moram sa slobod, brate, ovog pritiska. Brate, me je pricnuo, znači, da valja. Ma, brate, me je pricnuo da valja. Ajmo, sent, Maksimenčiću, otvori se. Otvori se! koriste protiv nekog ošta mentora, što pa ajmo Modrići, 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 ubačaj za Mbapići, Mbapići! Mbappe, Mbappići, baci se na rame ljevo, ubi se čovjek u rame, znači povrijedio čovjek rame. Dođe na trening je povrijedio sa rame, pogledajte, iz prve voli Kylian Mbappé, neki je postigao povedak. Pa makar ja izgubio samo da ne bi bila, ne bi žele ništa, a ovo ono, šušmuš. muš. je sam postigao pogodak, brate. I to kakav pogodak? Nije pogodak bilo kakav, nego, brate, po, ovo je bilo golčina, Gledaj kako se njemu odbija lopta. Slatke ili muke, pera i duke. Amo Rafinha, bravo Rafince. Bravo Rafinice! Kilian Mbappé, bravo Kilianče. Kilianče! Idemo Rafinha, Hulit je sam! Dole na drugu stranu, šta sam ubacivao, Opa, Mbappé! Kako? Glava! Joho, nije ni ovo ušlo. Majko moja mila, šta sam ja onda ubacivao loptu? A Bog sami zna samo što sam ja ubacio. Onda loptu me sada završi, brate. S hulitom, jel, s kim sam ono mogao završiti akciju? E, moj amća, Moj amča, pukuo si totalno. Pukuo si na level maksi, pukuo, brate. Pukuo si amča. Če osudija sad svirat kraj. Ipak će meni dozvolit napad, jel? Šta radim? Šta radim, brate? DERJEM se previše ljudi. DERJEM se, AL' tu je, haj, pred finale Lige prvaka. Znate, ono, emocije su već na level maksica. Vodimo 1-0, brate. Vodimo 1-0, mogli smo voditi 2-0 sami. Bog zna ŠTA, ja nisam s ulitom završio šans. Ja nešto idem eksperimentičnjem, brate. <laughs> Hoću da ubacim lofti. Joj, šta ja, raj, ajde, ba, kej okay, mi nije interesanta, brate. Nije mi Kane interesantan, brate, nemoj mi to radit, brate, ne, vidi ovo, vidi ovo, vidi! <laughs> Šta mi je, brate, o, ja sam poludio pred ovo finale Lige prvaka, brate, sam se sebi čudim. Šta se trenutno dešava? Šta se trenutno dešava? Gdje je onaj stari Jamča, brate, što se nedere puno? Gdje? Znate li vi ljudi gdje je on? Ne znate? Hajmo Modrić, uzmi to. Kane, više je na, na fizički ovdje. Uzima, brate, luku modriću. Hopa, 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 hopa! Privija pogodak. Ali inzigro me ovde, nema šta, brate, nema šta. Prosuo me, znači, koslinu me ovde otreso. Baš me otreso fino. A finjaka me otreso ovde, nema šta. Bravo. Emo je modriću. E, moje modreću, najlošija kariko. Moje modreću. Bravo, sreća. Sreća, pa nije znao. Sreća. Sreća. Hajmo. Hajmo u litu, brate. Danas sam, vid, vid, <gled> dva, jedan. Ne, nema. Nema, raspuo sam se. Sad moram u napad. A raspuo sam se, brate, ne mogu da vjerujem kako sam se raspuo. Ali neće nam prođe fazon zato što mi štopa. Eto, zato neće nam prođe fazon. Znači, ja pricnem, ajde, brate, više s tim izmenama, brate. Smorio si, brate. Ja pricnem da uradi fazon, neće, a opet štopa. Koja je pojenta igranja? Koja? Znate li? Ne zna niko. Ne zna niko. Amo Modrić! Modrić! Dva, dva! Nema predaje! Nema predaje! Mudrić pada na lijevo rame, brate. Ne do boj da svi 11 igrača postine bar jedan pogoja, znači svi bi lijevo rame odlijedili. Svi bi bukvalno lijevo rame pocijepali. Meni uporno štopa kad ja treba da se odbranim. Ali ovaj protivnik kombinuje Bože. Znači čovjek kombinuje Bože. A, Kake frere ima kombinacije. Lude, prelude. Ajmo, Mbappé. Idemo, majstore. Idemo, majstore. Idemo, majstore. Kilijane, Mbappé. Drugi pogledak na današnjoj utakmici. Ovo može biti odlučujuće. Gubili smo 2-1 pa smo preokrenuli na 3-2. A prvo smo vodili 1-0 pa gubili 2-1. Pa sad preokrenuli na 3-2. Bravo, Kilijane. Bravo, Kilijane. Bravo, Kilijane, majstore. Tu, ajmo sad držati loptu držati sad strpljivo loptu. Vidi, vidi ukopavanja, vidi ukopavanja, zaneti, zaneti, sanjam te, zaneti. Sudja svira je kraj. Ne, brani se, izbi, kraj, uh, kakva utakvica, bukvalno, ako ovako bude finale upola Lige prvaka u Real Life, ovo će biti perfektno. Biće perfektna utanca za gledanje. O, ljudi, kakva pobjeda na kraju dva gola Kyliana Mbappé opravdaju očekivanja. Vodili smo 1-0, pa gubili 2-1. Evo kad su padali, znači, golov mi poveli u 26, tu je 1-0. Protivnik u 57 je došao do 1-1 i u 69 je došao do 2-1, tačnije 1-2, tada se činilo će protivnik uzeti, brate, ovo. Mi onda 84, to je preko Modrića, za 2-2 i 84, to je opet kila Mbappé, papir. Poslije na protivničkoj strani, šutevi, brate, ravno pravi, 5-4, 5-4. Tako da, superica, pobjedica. Superica, pobjedica i opštenica, brate. To je to, to se traži, to se traži. Bravo Kiljanče, bravo Ebapenče, nisam ja džaba za tebe, brate, dao 20, 225 milijona kojena, ali 228. Koliko je već ono bilo? Tako držite, brazenge moje, to bi bilo to što se tiče ovog videoklipa. Ja se, naravno, iskreno nadam da ste vi ljudi uživali ovom videu. Eto ljudi, idem sad požuriti, brate, sad će početi finale Lige prvaka. Kada ja navijam za Inter, ja volim da Inter osvoji radi Džeke, radi Brozovića, radi toga što Arsenal nije uspio doći do titulu Engleskoj premijer Ligi. Navijaću svim srcem za Inter, a svim navijačima namno City, ja želim sreću, nemojte se uvrijeti, ali ja jednostavno kažem za koga navijam. Tako da ništa utke moje, to bi bilo to, uživajte, vidimo se i šta. Ćao.